Da li je tačno da je Gradačac u 2020. godini, dakle prethodno, imao veći broj registrovanih turističkih noćenja od grada Tuzla i da li znamo razloge zašto je to tako? Ovo pitanje postavljam na bazi informacije o stanju turističko-ugostiteljske djelatnosti na području Tlonskog kantona u 2020. godini, koju je izdalo Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tlonskog kantona u junu mjesecu. U okviru date informacije se navodi da je 46,12% noćenja na području TK ostvareno u Gradacu, a tek 37,38% noćenja ostvareno u Tuzli. Mene zanima od naše turističke zajednice da li je ova informacija zaista tačna, da li ministarstvo kantonalno daje prave informacije i da li je zaista Gradačac ispred Tuzli po pitanju broja turista, odnosno turističkih noćenja. Hvala puno.